Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Ja sam Mersed Efendija Šabanović, rodom sam iz Gornjeg Vakufa, medresu sam završio u Mostaru, a fakultet u gradu Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu ta'ala alaihi wa sallam u Medini. U stolac sam došao prije 2 godine, pa ovako stanje u stocu nije toliko teško, ima naravno izazova. Hvala Allahu, nemamo nekih velikih problema. Evo, sad smo došli na jedan nivo da smo počeli da se borimo za svoja prava, odnosno da donekle ostvarujemo svoja prava. Što se tiče vjerskog života, sve funkcioniše u najboljem redu. Možemo kazati da smo zadovoljni. Džematlije su prilično zainteresovane, pogotovo omladina. Djeca u mektebima, naravno, upis je dobar, odziv onako nije baš najbolje, u toku godine izgubi se veliki broj djece zbog drugih aktivnosti koje oni imaju, zbog izazova, zbog vremena u kojem živimo i tako dalje. Uglavnom, na nama je velika odgovornost. Potrebno je da uložimo veliki trud da se borimo za našu djecu, da ih sačuvamo, da im učinimo interesantne sadržaje mektepske. U toku su pripreme za novu mektepsku godinu, pa eto, očekujemo da će ova godina, ako Bog da, biti uspješna kao što su i prošle bile. Puno je važno da zadržimo taj nivo, da imamo djecu na okupu zbog raznih iskušenja, izazova koje mogu da imaju u društvu i izazova na koje nailaze u društvu. Međlis islamske zajednice Stolac ima 5 aktivnih džemata. U toku cijele godine ima 5 imama koji aktivno rade u džematima, obavljaju sve dužnosti, sve usluge, sve aktivnosti. Naravno, akcenat je u ramazanskim aktivnostima gdje se aktiviraju i drugi džemati, odnosno džami ili metefi, odnosno manja mjesta gdje su naši ljudi se vratili, gdje je manji broj džematlija, negdje 10, negdje 15, negdje 20, pa mi u Ramazanu gledamo da iskoristimo taj ramazanski bereket, da obiđemo te ljude, klanjamo teraviju s njima, ako je u mogućnosti, napravimo iftar, jednostavno da im povećamo ili unesemo tu ramazansku radost uz sjela, druženje, iftare s njima. Možete vam reći pomenično koliko, rekli ste, imate 5 džemata u okviru Međusa? Glavni džemat je ovdje u gradu, džemat Stolac. Pored Stoca imamo džemat Borojevići sa ovim naseljem Gorica, tu je kao pripojeno naselje džematu Gorica, odnosno ljudi većinom su sa Borojevića koji su poslije rata, pa neki prije rata, saselili na Goricu. To je dio džemata Borojevići, odnosno tu ima posebno punkt za mektepsku nastavu. Imaju posebno časovi i posebno prostorija. Imamo džemat Pješivac i imamo džemat Aladnić koji je na samoj granici sa Čapljinom. I ima džemat Rutimlja koji je na izlazu iz Mostoca prema Mostaru. Koliko uposlenika, to jest imama ili malima? Ima 6 imama, sve ukupno 6 imama. 5 je aktivnih i 1 je honorarno uposlen u džematu Borojevići. Ima znači 5 imama i ja kao glavni imam 6. Kakva je suradnja sa dijelom islamske zajednice koji se nalazi na kanu dijelom, da ne kažemo federacije, pošto ste vi federacije, kako Bošnjaci gledaju na vas iz dijaspore, iz unutrašnjosti Bosne, da li ima tu neke suradnje, posjeta, pomoć? Pa Stolac ima dosta ljudi koji žive vani, koji su u dijaspori. Većinom su ljudi koji su protjerani i poslije rata nisu se ni vratili u Stolac, ali su oni tu uz nas, dođu ovako
jel, kad su godišnji odmori, dođu u ovom ljetnom periodu i uglavnom stoje na raspolaganju. Znači, treba tu, jel, organizovati neke aktivnosti, neku akciju da bi se oni odazvali. Naravno, ima i onih džematlija, odnosno ljudi, stočana koji žive u dijaspori, koji se i dobrovoljno i sami jave i pitaju treba li šta, možemo li šta pomoći, tako dalje. Uglavnom, do sad šta god smo se obratili i tražili, bili su na raspolaganju, bili su zainteresovani da pomognu svom narodu u Stocu. Kažete nam još aktivnosti, nešto što ste izdvojili za mlade ili inače općenito? Pa ovo što je prepoznatljivo i što ima posebnu vrijednost u ovom, jel, zadnjem periodu, jeste omladinski krug koji je unutar Meclisa islamske zajednice Stolac. Ono što je najvažnije, da te aktivnosti koje su predviđene za omladinu, da okuplja veliki broj omladine i da je omladina zainteresovana, naravno i za vjerske sadržaje i sve druge sadržaje koje organizuje Meclis islamske zajednice Stolac. Znači, akcenat je na omladinu, najviše se ulaže i troši na aktivnosti koje su posebno predviđene za omladinu. I evo na kraju, ako nam možete nešto reći više o ovoj džamiju koju ćemo danas, ako Bog da, snimiti i vašu. Kako se zove džamija? Džamija je Sultan Selimova careva džamija, napravljena je 1519. godine, znači među prvim džamijama u Bosni i Hercegovini koje su Turci pravili i gradili. Džamija je bila srušena 93. godine, ponovo je obnovljena 2003. godine. Ona je srušena na jedan način koji je, jeli, trebao da izbriše svaki trag da je tu bila nekada vjerska bogomolja, da je bila Allahova kuća, džamija. Ne samo da je srušena, nego i temelji, odnosno materijal, je bio odvučen. Dalje, i više od toga, bili su ušli sa mašinama da tu prave crkvu na temeljima careve džamije. Naravno, to je bilo, ne znam je li baš u pravo vrijeme, ali bilo je vrijeme kada je bilo tu nekoliko Bošnjaka odlučnih, jaki, važni, koji su se suprotstavili tome, poremetili su njihove planove i tako da Allahovom voljom nisu uspjeli u tome, nisu sagradili crkvu na temeljima džamije. Rekli ste nam u razgovoru prije ovoga da sam grad, jezgra grada Stoca, je u stvari da je naseljena Bošnjacima i da zahvaljujući toj situaciji ovo nekako sve i tu opstoji. Pa eto, zanima nas još kakav je odziv na dnevne namaze, na džuma namaze Bošnjaka u Stocu. Pazite, ova agresija koja je bila, napravila je od Stoca jednostavno čist grad od Bošnjaka. Tako da 4. augusta 1993. godine nije bio nijedan slobodan Bošnjak u Stocu. Svi su bili u logorima, nešto je, manji dio je protjeran, odnosno preko brda su izbjegli, a većina Stočana su bili i prošli kroz logore. I tako da je 5. augusta 1993. godine niste mogli naći u Stocu ni jednog Bošnjaka. Znači, Stolac je bio čist, cijela općina je bila čista od Bošnjaka 5. augusta 1993. godine. Kad uzmemo to u obzir, povratak je mnogima bio nezamisliv, ali eto, Allah je dao snagu tim ljudima, pa su prvi povratnici počeli dolaziti i pokrenuli taj povratak i odmah je počelo se sa gradnjom džamije, što je dodatno motivisalo ljude da se vrate. Tako da sad i ti problemi, znači pri povratku, to kad ljudi pričaju, to ne možete da vjerujete, to je tako teško i žalosno, kroz šta su sve prošli, kakve strahove i traume. I bilo je problema u Stocu sve dok su u gradu bili Hrvati većina. Kada se vratio veći broj Bošnjaka u Stolac,
kada su se suprotstavili tim provokacijama i tim njihovim nasrtajima, od tad već duže vrijeme nema nikakvih problema, znači normalno se živi, nema incidenata, nema provokacija. Nesmetano možemo da obavljamo sve naše vjerske obrede, sve aktivnosti, sve programe, čak i van džamije, i da iziđemo i na plato Stare Tepe bez ikakvih problema. To smo već, znači, iskusili. Hvala Allahu, trenutno nemamo nikakvih problema. Što se tiče odziva na namaz i u džamiju, pa evo, vidjet ćete danas petak, sad ako može biti mjerilo džuma, a može, jednim dijelom, da vidjet ćete da je, možemo biti zadovoljni kakav je odziv ljudi na džumi, pogotovo mladi ljudi, omladine. Ostali namazi onako, opet je najviše omladine, moglo bi bolje naravno, ali eto, kad sve uzmemo u obzir, možemo biti zadovoljni. Molim Allah dželešanu da vama u Kabulu selam upiše, da vas nagradi za vaš trud, za vaše ulaganje, za vašu brigu i što se interesujete za Bošnjake koji su ovdje, jeli, pomalo udaljeni od centra države, koji su ovdje na granicama države, što je puno važno da se brine, da se čuva, jer ono što bi narod kazao ili što se može čuti jeste, jeli, država se brani i čuva na granicama, i to je puno važno da imamo jake zajednice ovdje na samim granicama, na periferijima naše države. Na mala pleća bereket, da mir, spokoj i prosperitet, i žala da Islam i Bošnjaci budu vodeći narodi. Amin, da Allah dželešanu da uspjeha ovdje nama u Stocu i svim ljudima u državi i svim muslimanima u svijetu. Selamu alejkum ve rahmetullah.